U organizovanoj kampanji terorisanja i granatiranja uništena je i stara jezgra starog grada, među kojima je nekoliko monumentalnih džamija, medresa i jedini hamam u Hercegovini. Rušenje starog mosta počelo je 20 dana ranije, a intenzivno 8. novembra 1993. godine. Gađan je sa obližnjih planinskih visova planinice i stotinama granata velike razorne moći. Granate su padale i na kule Taru i Helebinku, koje su svojevrsni statički uteg mostu. Cijela jedna ulica sa dućanima, zvana Kujundžiluk, potpuno je nestala. Granate su dva dana zaredom intenzivno rušile dio po dio mosta. I konačno, u 10 sati i 16 minuta, 9. novembra, pokleknulo je remek djelo Mimara Hajrudina. Stari most je bio simbol mostarskog građanskog identiteta i simbol najvrijednijeg kulturno-historijskog nasljeđa u Bosni i Hercegovini. Obnova starog mosta koju su finansirali Turska, Hrvatska, Italija, Holandija, Svjetska banka, Evropska banka za obnovu i grad Mostar počela je 2003. godine. Prvi kamen u novi luk starog mosta ugradio je tadašnji zamjenik premijera Republike Turske Bulent Arinč. Obnova je završena u julu 2004. godine, a ceremonija svečanog otvorenja upriličena je 23. jula 2004. godine. Radove na obnovi mosta uspješno izvela turska firma Erbu. Stari most u Mostaru je naručio osmanski sultan Sulejman Veličanstveni 1557. godine kako bi zamijenio stari drveni viseći most koji se pokazao nestabilnim. Izgradnja je započela iste godine i trajala je 9 godina, što se može pročitati iz natpisa na mostu koji za godinu završetka navodi 974. godinu po hidžretskom kalendaru.